Dobroveče, poštovani gledaoci. Počinje žurnal. Slijede vijesti dana. Danas se obilježava Veliki petak, simbol stradanja i praštanja. Godišnjica masovnog ubistva u Beogradskoj osnovnoj školi. Jedni od najtragičnijih dana u istoriji Srbije. Novčanice od 50 i 100 eura najviše se falsifikuju. Lažne kovanice se mogu prepoznati po zvuku koji proizvode. Prodaja ulaznica za meč budućnosti Vole i Partizana od subote po cijeni od 15 do 25 eura. Sjutra kiša i pljuskovi sa grmljavinom, temperatura do 20 stepeni. Danas se proslavlja Međunarodni dan slobode medija, obilježava se od 1993. godine. Čestitke tim povodom stigle su sa najviših funkcija. Iz Instituta za medije su poručili da bi bez novinara i novinarki mnogi korupcionaški i kriminalni poslovi ostali zataškani i neotkriveni, slobode i prava ugroženi i ranjivi ne bi dobili prostor koji im pripada, a centri moći bi preuzeli potpunu kontrolu nad javnom sferom. Tokom prethodne godine zabilježen je pad broja napada na novinare u Crnoj Gori, ali iz sindikata medija naglašavaju da ih zabrinjava ponovni trend rasta ove godine jer je već registrovano 9 incidenata. Dodaju da uz sve najave nije bilo bitnih promjena položaja medijskih radnika. Došlo je do neznatnog rasta zarada u jednom dijelu medija, ali je inflacija anulirala ta povećanja, pa su zarade novinara i novinarki ispod državnog prosjeka, što dovodi do toga da se oni snalaze radeći više poslova koji često nemaju veze sa novinarstvom. Proteklih 7 mjeseci donijeli su najcrnje brojke novinarima širom svijeta. U tom periodu je u Gazi stradalo najmanje 100 novinara i medijskih radnika, a prema tamošnjim istraživanjima ta brojka dostiže i 140 stradalih. U prosjeku svake nedelje pogine 5 osoba sa plavim pres oznakama koji iz pojasa Gaze informišu ostatak planete o događajima. Zbog svega toga UNESCO je palestinskim novinarima dodijelio nagradu za slobodu medija. Pravoslavni vjernici obilježavaju Veliki petak, dan koji je simbol stradanja Isusa Hrista i njegovo raspeće na krstu. Mitropolit crnogorsko-primorski gospodin Joanikije je u vaskršnjoj poruci kazao da je Gospod sve hrišćane pozvao da šire mir. Ocijenio je da je važnost unutrašnjeg mira i sloge u porodici značajan za izmirenje u podijeljenom i zavađenom društvu. On je osim izmirenja u našem društvu pozvao i na izmirenje svih zavađenih naroda u svijetu. Gledajući kako se u posljednje vrijeme u našoj otadžbini polako i mukotrpno uspostavljaju red i pravda i slušajući još uvijek rijetke, ali i sve češće pozive za svenarodno izmirenje, nadamo se da će Crna Gora u dogledno vrijeme prevazići sve unutrašnje podjele i dostići svjetlu sinergiju i harmoniju različitih slojeva društva o kojoj car David pjeva. Nedaleko od nas, nama bliski narodi, jedni po vjeri, drugi po stradanju, međusobno ratuju. Svakodnevno se proljeva ljudska krv i ratni zločini umnožavaju. Djeca ubijaju, na žalost i na sramotu svega svijeta, ali se od zaraćenih naroda ne čuju pozivi na pregovore i mir. Od Velikog četvrtka do Vaskrsa se ne oglašavaju zvona na crkvama jer su ona znak radosti. Ukrašavanje i farbanje jaja i to crvenom bojom simbolizuje prolivenu Hristovu krv. Ovakav običaj datira još iz apostolskih vremena. Pa za nas predstavlja strašni sud na kojem je razapet Gospod Isus Hristos. Kroz njegovo stradanje ide i naše pokajanje, naša vjera u Gospoda i da nam Bog podari milost i vjeru u njemu.
Tuga kojom tuguju hrišćani prožeta je nadom radosti. Tuga koja se na današnji dan desila tog Jerusalimskog velikog petka, kada je smrtni i grešni čovjek razapeo i osudio Boga bezgrešnog, onog koji je ljude i stvorio. Tako da sa te strane mi tugujemo, a zapravo sva ta naša tuga prožeta je i radošću Vaskrsenja i nadom o Vaskrsenje i sa tim osjećanjem da ipak naš život se ne završava na krstu i da smrt nije konačna riječ u našem životu, da to nije tačka na koju čovjek stavlja na svoj život, nego da je to jedna zapeta iza koje će uslijediti pobjeda. Ukrašavanje jaja nezaobilazna je tradicija svakog velikog petka. To je drevni običaj koji datira još iz apostolskih vremena, čijim farbanjem objavljujemo svijetu radosnu vijest o Hristovom vaskrsenju, objašnjava Pejović. Kada je Marija Magdalena zapravo caru Tiberiju odnijela jedno crveno jaje i pozdravila ga tim vaskršnim pozdravom i time i njemu, a kroz njega i cijelom carstvu i cijelom svijetu, objavila da je Hristos vaskrsao iz mrtvih. Jednu od grupa polaznika škole vjeronauke imali smo priliku da snimimo kako ukrašavaju vaskršnja jaja. Prema riječima sveštenika Pejovića, teme nisu zadate, već je prepušteno njima i njihovoj mašti na koji će ih način uljepšati. Danas je dan žalosti kada je Isus Hrist razapet i jaja se farbaju kao u to, kao da proslavljenje to što je Isus Hrist rekao da će da treći dan se probudi, kao to se obilježava posebno crvena boja kao Isusova krvi, farbamo jaja zato. Pa sa markerima, flomasterima, kao nekim veselim bojama, sa stikerima. Mi danas ovdje radimo, farbamo jaja, inače se farba jaje u crveno. Crvena jaja, to je nekada bilo davno, kada je Magdalena Marija donijela jaje nekome caru za poklon. Veliki petak je najtužniji dan jer je to dan kada je Gospod razapet i on je rekao svima ljudima da se ne brine i da će on da vaskrsne. To znači da će on da se probudi i da opet živi. Pa Vaskrs, to je dan kada je Isus vaskrsao. Pošto petkom danas farbaju se jaja, pošto smo kao tužni smo zbog Isusovog, pošto je Isus razapet. Što su ga vojnici ti razapeli, slavimo u nedjelju. Sa vjerom u Boga i u bolje sutra za sve ljude na svijetu iščekujemo nedjelju kada ćemo se svi pozdravljati tradicionalnim pozdravom koji vezujemo za taj dan. Hristos vaskrse, Hristos vaskrse. Povodom godišnjice masovnog ubistva u Beogradskoj osnovnoj školi Vladislav Ribnikar, delegacija Vlade Srbije odala je danas počast stradalim učenicima i čuvaru škole. U jednom od najtragičnijih događaja u istoriji Srbije, 13-godišnji dječak ubio je 9 drugara i radnika obezbeđenja. Dan kasnije dogodila se još jedna tragedija kada je 20-godišnjak iz automatskog oružja ubio 9 osoba. Porodice, prijatelji, građani od jutros odaju poštu u znak sjećanja na žrtve, a priču iz Beograda nam donosi koleginica Mila Mirković-Škrkić. Tuga i bol u ulici tišine. Potresne slike roditelja, porodica, prijatelja, školskih drugova i brojnih građana koji su u tišini palili sveće i ostavljali cveće odajući poštu životima koji su tragično prekinuti. Komemorativni dan na godišnjicu masovnog ubistva počeo je jutros u 8 sati i 40 minuta. U 8 sati i 41 minut svi mediji u Srbiji na minut su prekinuli program u znak sećanja. Na ulazu u osnovnu školu Vladislav Ribnikar postavljena je prostorno-likovna instalacija Veo plač. Školski prozori i fasada prekriveni su belom tkaninom sa iscrtanim plavim pticama. Motivi plavih ptica i crvenih olovaka simboli su tragično izgubljenih mladih života. Kod ulaza u školu na trotoaru simbolično je postavljeno 10 metalnih jarbola. Na vrhu su utisnuta imena stradalih žrtava: Bojane Asović, Ane Božović, Katarine Martinović, Mare Anđelković, Eme Kobiljski, Sofije Negić, Andrije Čikić, Adrijane Dukić, Angeline Aćimović i Dragana Vlahovića. Na ulazu u školu postavljena je ploča sa slikama i imenima nastradalih i ispisanim datumom kada se dogodila tragedija 3. maj 2023. godine. Okolina škole Vladislav Ribnikar, deo ulica Kralja Milutina, Njegoševi i Krunske, nazvan je prostor tišine. Zatvoren je za saobraćaj kako bi građani mogli da odaju poštu stradalima.
dan sećanja, tuge i tišine. U srcu, mislima i molitvama svih porodice nevino stradalih žrtava. Od rano jutros i tokom čitavog dana građani u nemom mimohodu ostavljaju cveće i pale sveće, odaju poštu svim nevino stradalim žrtvama. Pre godinu dana, tada 13-godišnji Kosta Kecmanović po dolasku u školu izvadio je pištolj, na licu mesta ubio je školskog čuvara, zatim i dvoje učenika. Nastavio je hodnikom ka učionici, gde je sa vrata pucao ka nastavnici i ostalim učenicima. Usmrtio je 7 devojčica i jednog dečaka. Ranio je nastavnicu istorije i još 6 đaka, od kojih je jedna učenica podlegla ranama i postala 10. žrtva nezapamćene tragedije u novijoj istoriji Srbije. Nakon svega, izašao je u dvorište i pozvao policiju. Kosta Kecmanović smešten je u dečju psihijatrijsku bolnicu u kojoj se i dalje nalazi. Poseban program pod nazivom Buđenje je početak višeslojnog procesa memorializacije. Prostorno-likovna instalacija posvećena žrtvama masovnog ubistva u Ribnikaru nije samo mesto gde se polaže cveće i gde se sećamo žrtava. Ta bolna tačka je mesto na koje građani dolaze, odaju poštu, polažu cveće, pale sveće i upisuju se u knjigu sećanja. Simbol zajedničkog sećanja na žrtve, prostorno-likovna instalacija ostaće do početka radova na uspostavljanju memorijalnog centra. Proširenje vlade trebalo bi da uslijedi u junu, a donijelo bi novi elan kvaliteti i stabilnosti izvršnoj vlasti, ocijenio je poslanik Nove srpske demokratije Jovan Vučurović. On je za Borbu kazao i da bi se time ispravila nepravda prema političkim organizacijama koje su predvodile demokratsku borbu za promjene i koje su u konačnom dovele do obaranja višedecenijskog kriminalnog režima. Vučurović je poručio i da su rad novog saziva parlamenta na čelu s Andrijom Mandićem prihvatili i tradicionalni neistomišljenici. Opština Tivat vrijedno radi u cilju poboljšanja života svojih građana, poručuje prvi čovjek tog grada, Željko Komnenović. Pored raznih infrastrukturnih projekata, predsjednik opštine dodaje da se trude i da kulturni život bude bolji od ostalih. Projekat izgradnje bulevara od aerodroma u Tivtu do jaza jedan je od najbitnijih infrastrukturnih projekata na jugu naše države zbog ogromnog prometa, saobraćaja i gužvi na pojasu od Budve do Tivta. Predsjednik opštine Tivat Željko Komnenović kaže kako se nada da će već u septembru u saradnji sa vladom imati izvođača nulte faze ovog bulevara. Dok su radovi na bulevaru, mi, evo da kažemo, par godina zadnjih radimo na izgradnji paralelnih saobraćajnica u višim gradskim zonama. Izgrađen je niz saobraćajnica, u toku je eksproprijacija za te saobraćajnice, tako da bi obezbijedili jednostavno alternativni pravac za sve te učesnike u saobraćaju. Znamo da je to najfrekventnija, vjerovatno, i saobraćajnica u Crnoj Gori, koja ima dnevno po 30.000 vozila promet, vjerovatno sada u sezoni i više. Opština Tivat, ističe Komnenović, uvijek misli na najmlađe, pa su samim tim izgradili i 7 dječjih igrališta, a u planu su još 4. U saradnji sa Ministarstvom prosvjete ulažu velike napore za izgradnju novih škola koje su Tivtu i tekako potrebne. Uz podsjećanje da imamo veliki pritisak na naše školske objekte, jer je Tivat na sreću jedna od rijetkih opština u Crnoj Gori sa pozitivnim priraštajem. Imamo i najmasovniju osnovnu školu u Crnoj Gori, vjerovatno sa preko 2000 učenika. Najavljeno je da će već u septembru ta škola biti još masovnija, jer stiže još 14 odeljenja prvih razreda, najmanje. Tako da to je zaista nešto što stvara obaveze lokalnoj upravi da sa povećanim intenzitetom u saradnji sa vladom radi na rešavanju tih problema. Komnenović očekuje i da će ova turistička sezona u Tivtu biti bolja od prethodne, a koja je bila bolja od rekordne 2019. godine. Mi već sada donosimo na sjednici Skupštine opštine Tivat novu odluku o zabrani izvođenja radova građevinskih tokom turističke sezone, tako da ćemo da pomjerimo za 30 dana početak zabrane sa 30. na 1. jun, tako da sve je podređeno, dakle, cilju, a to je uspješan turistički rezultat, ali naravno i obezbeđivanje uslova za normalno funkcionisanje grada koji se zove Tivat
da kažem, u ovom 21. vijeku, jer smo infrastrukturu naslijedili iz 80. godina prošlog vijeka. Kao najava za turističku sezonu startuje novo izdanje Purgatorija u organizaciji Centra za kulturu Tivat. Ovog ljeta u Tivtu će se održati i premijerno izdanje festivala pop muzike Biser Jadrana, kao i razne druge tradicionalne manifestacije. Komnenović očekuje dinamično i zanimljivo ljeto. Najčešće je falsifikovana valuta u Crnoj Gori je euro. Najčešće su to novčanice od 50 i 100 eura, ali se mogu naći i falsifikati od 200 i 500 eura. Od početka godine povučeno je 100 falsifikata vrijednosti od oko 13.000 eura. Pitali smo stručnjake iz Centralne banke da nam objasne kako da razlikujemo lažne novčanice od pravih, te na šta da obratimo pažnju. Prošle godine iz optice je povučeno 1056 komada sumnjivih novčanica. Utvrđeno je da su povin, odnosno 549 komada falsifikati eura, vrijednosti oko 52.000. Ove godine otkriveno je 98 komada sa imitiranom vrijednošću oko 13.000 eura. Kod nas se falsifikuju, odnosno pojavljuju se u prometu falsifikati svih poena, i 500 i 200 i... Najčešće se pojavljuje falsifikat u zadnje vrijeme od 50 eura i on sa apoenom od 100 eura u dosadašnjem periodu 2002. godine čini nekih 60%. Najčešće falsifikovana valuta u Crnoj Gori je euro. Levičar objašnjava da se dodirom može opipati reljef na štampa novčanice, kvalitet papira. Pogledom se može uočiti vodeni žig, a pomjeranjem novčanice primijete se određene karakteristike zaštite koje mijenjaju boju. To su znači vodeni žig, zaštitna nit, prozor sa portretom, smaragdni broj su samo neki od karakteristika zaštite. Također i kovani novac je jako važan. Preciznost izrade boja, zvuk koji taj metal pravi pri dodiru na čvrstu podlogu je jako važno da građani obrate pažnju i da svaki novac sa sumnjom na falsifikat ne primaju. I centralne banke apeluju na građane da obrate pažnju na kovanice, jer iako su u pitanju mali poeni, nerijetko se i oni falsifikuju. Građani, kao što sam rekao, ne bi trebali da primaju novac sa sumnjom na falsifikat, a u slučaju da dođe do toga ili da vide takav novac, obavezno da prijave upravi policiju, u suprotnom izlažu se krivičnoj odgovornosti. Svi detalji u vezi sa falsifikovanim novcem dostupni su na sajtu Centralne banke Crne Gore u dijelu Novac, zaštita euro novčanica i kovanog novca od falsifikovanja, zaštitni elementi novca. Čućemo i ostale vijesti. Dvije maloljetne osobe lažno su prijetile porodici trenera fudbalskog kluba Budućnosti Ivana Brnovića da su oteli njihovu maloljetnu ćerku u zamjenu za 20.000 eura, saopšteno iz uprave policije. Policija je, kako je saopšteno, identifikovala broj telefona sa kojeg je upućen poziv Brnovićevoj supruzi, te utvrdila da je vlasnik maloljetna osoba od 13 godina. Sa događajem je upoznat tužilac u Osnovnom državnom tužilaštvu Podgorici, koji je kazao da nema elemenata krivičnog dijela, budući da je riječ o maloljetnicima. Sa svim će biti upoznat Centar za socijalni rad i uprava škole koju pohađaju, saopšteno iz policije. Vatrogasci spasioci u Crnoj Gori Međunarodni dan vatrogasaca, kao i prethodnih godina, dočekuju bez zakonskih rješenja koja na sveobuhvatan način regulišu ovu oblast, poručuju iz Sindikata uprave i pravosuđa, odnosno Strukovnog odbora vatrogasaca spasilaca. Vatrogasci spasioci, kažu, rade u uslovima gdje nemaju kolektivno osiguranje u slučaju povreda, bolesti ili smrti i ne posjeduju adekvatnu i atestiranu ličnu zaštitnu opremu, dok je prosječna starost opreme kod onih koji je posjeduju preko 10 godina. Kolegama vatrogascima spasiocima sindikat je čestitao 4. maj uz želju da se u što skorijem periodu donošenjem novih zakonskih normi riješe svi njihovi problemi. Prema nezvaničnim podacima koje Nacionalna turistička organizacija dobija od lokalnih turističkih organizacija na nedjeljnom nivou, 30. aprila u Crnoj Gori je boravilo oko 39.000 turista, što je rast od 2% u odnosu na prethodnu godinu. Najveći broj dolazaka u ovom periodu je iz regiona, nakon toga prednjače Njemačka, Velika Britanija, Francuska, zatim Baltičke zemlje, Poljska i Turska, saopšteno iz Nacionalne turističke organizacije.
Zbog izraženog interesovanja, Ministarstvo evropskih poslova odlučilo je da produži rok za videokonkurs za učenike osnovnih škola Moj grad na putu ka EU. Pored roka, proširili su i ciljnu grupu, pa osim đaka iz 7. i 8. razreda, sada mogu da učestvuju i učenici iz 6. i 9. razreda. Konkurs se tradicionalno organizuje povodom Dana Evrope uz finansijsku podršku Evropske unije, a u saradnji sa Ministarstvom prosvjete, nauke i inovacija. Do kraja žurnala gledamo. Rekonstrukcija puta Mojkovac-Bijelo polje teče po planu. Završetak nekih dionica se može očekivati i prije datih rokova. Fudbalska liga nastavlja se u subotu. Dečić protiv Rudara, budućnost s Arsenalom. Da je najvažnije ulaganje u infrastrukturu, često možemo čuti od najviših državnih zvaničnika. Da se nešto radi na tom polju, dokazuje rekonstrukcija puta od Mojkovca do Berana. Projekat će nas koštati oko 40 miliona eura, a iz Ministarstva saobraćaja su nam saopštili da radovi teku dobrom dinamikom, te da se na pojedinim poddionicama može očekivati da budu gotovi i prije datih rokova. Ovo je magistralni put između Mojkovca i Bijelog polja, čija je rekonstrukcija u toku, a dio je šire rekonstrukcije na potezu Lepenac, Ribarevine, Pod i Berane, dužine 40 km. Radovi su počeli u drugom dijelu 2023. godine, a ovu magistralu često nazivaju žilom kucavicom sjevernog regiona. Prva dionica je Lepenac-Ribarevina, dužine 12,8 km. Druga dionica je Ribarevina-Poda, dužine 14,9 km, gdje imamo rekonstrukciju otvorene trase i 5 mostova. I posljednja dionica, odnosno poddionica Poda-Berane, dužine 12,7 km, gdje imamo rekonstrukciju otvorene trase, 4 mosta i jednog tunela. Mašić navodi da je rok za završetak radova cijele dionice 2 godine, a to je avgust 2025. Dosadašnja dinamika više nego zadovoljavajuća, tako da možemo možda očekivati da ti radovi, bar na određenim poddionicama, budu završeni prije roka. Stanovnike Bijelog polja pitali smo šta za njih znači rekonstrukcija ovog dijela puta koji se radi do njihovog grada. Značajno je dosta, kako nije značajno. Samo što sporo ide, treba brže da se završavaju ovi putevi. Rekonstrukcija puta je od velikog značaja i za grada i za državu, da veže ovaj sjeverni dio sa ali. Igrom slučaja, skoro svaki radni dan sam na tom dijelu puta. Radovi, vidim koliko mogu da primijetim da se zaista radi dobro, kvalitetno. Kiša kad je, to je malo jedino pravi problema, ali šta ćemo, moramo da smo istrpljivi, da to i da smo razumni. Mašić zaključuje da cijena celokupnog puta iznosi gotovo 36 miliona eura, a da se radovi finansiraju iz projekta Evropske investicione banke. Kineski predsjednik Xi Jinping za 2 dana doći će u Beograd, što će biti njegova druga posjeta Srbiji za 8 godina, a što pokazuje koliki ugled u svijetu uživaju Srbija. I predsjednik Aleksandar Vučić izjavio je danas ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Goran Vesić. Xi će osim Beograda posjetiti samo Pariz i Budimpeštu, a to je dokaz da Srbija ima velikog prijatelja u svijetu, napomenuo je Vesić. Čućemo i ostale vijesti sa međunarodne scene. Premijer Mađarske Viktor Orban izjavio je da se evropski lideri igraju vatrom i uvlače se u sukob u Ukrajini, koji, kako je upozorio, može da dovede do novog svjetskog rata. On je napomenuo da smatra opasnim razgovore lidera Evropske unije i brojnih evropskih zemalja o, kako je rekao, ratu u Evropi i mogućnosti slanja zapadnih trupa u Ukrajinu. Prema njegovim riječima, to može da ukazuje na njihove prave namjere. U fabrici vojne industrije u Berlinu izbio je veliki požar. Kako je saopšteno iz tamošnje vatrogasne službe, 4 sprata zgrade su potpuno izgorjela. Kazali su da požar gase samo s polja, te da se vatra više ne može kontrolisati iznutra. Vatrogasci savjetuju izbjegavanje prostora oko preduzeća, zatvaranje prozora i vrata i isključivanje ventilacije i klimatizacije.
Broj stradalih uslijed obilnih kiša u najjužnijoj brazilskoj državi Rio Grande do Sul porastao je na 29, saopštile su lokalne vlasti. Vlada je proglasila vanredno stanje kako bi se izborila sa dramatičnom situacijom. U olujama koje su izazvale najviša razaranja u saveznoj državi posljednjih godina, 60 ljudi je nestalo i preko 10.000 je raseljeno u 154 grada. Španija je danas ukinula godišnju nagradu za borbu sa bikovima. Ministarstvo kulture saopštilo je da je odluku o ukidanju nagrade zasnovalo na novoj društvenoj i kulturnoj stvarnosti u Španiji, gdje je zabrinuto za dobrobit životinja porasla, dok je posjećenost arenama opala. Nacionalna nagrada iznosila je 30.000 eura i ček na taj iznos davala je vlada poznatim matadorima, kao što je Julian Lopez, ili udruženjima koja su čuvala tradiciju borbe sa bikovima. Košarkaši budućnosti Voli u utorak dočekuju Partizan u drugom meču polufinala ABA lige, a prodaja ulaznica je od subote. Cijene su 15, 20 i 25 eura za tribine, parter 50 i 100 eura, a kožni dio tribina 50. Ulaznice se prodaju u subotu, nedjelju i ponedjeljak od 12 do 18 časova, a utorak od 10 pa do početka utakmice u 18 sati. Partizan je pobjedio u prvom duelu 78-67. Crnogorski bokser Dilan Prašović borit će se za WBC International Silver titulu u superteškoj kategoriji. Rival će mu biti Murad Alijev 11. maja u Kelnu. Prašović je u profi ringu imao 20 borbi i 17 pobjeda. Nedavno je nastupio i na Evropskom prvenstvu u Beogradu. Meridian Bet fudbalska liga nastavlja se utakmicama 33. kola. Prvoplasirani Dečić gostuje Rudaru, kome su također neophodni bodovi u borbi za opstanak. Situaciju će pratiti budućnost, koju samo pobjeda protiv Arsenala u Tivtu ostavlja u trci za titulu. Mornar gostuje Jedinstvu, Sutiska dočekuje Petrovac, igraju još Jezero Mladost. Dvije majstorice odlučit će putnika na završni turnir Evrolige. Panathinaikos je uspio da vrati brejk protiv Makabije, dok je Olimpijakos izjednačio u seriji sa Barcelonom. Panathinaikos je uspio da se spasi iz teške situacije i odigra najbolje u eliminacionoj utakmici protiv Makabije. Atinski velikan je nakon tijesnog poraza u trećem meču iz ostatka 2-1 pronašao snagu u četvrtoj za brejk i povratak serije na domaći teren. Ponovo je bio neizvjestan duel, igralo se poen za poen, a do izražaja je došao veliki individualni kvalitet tima Ergina Atamana. Ekipa iz Tel Aviva, koja je domaćin u Pioniru, imala je sredinom posljednje četvrtine prednost 6 poena, ali je Pao odigrao finiš mnogo bolje. Tu je prelomio iskusni Kostas Lukas, zapečatio zakucavanje Matijas Lesor za veliku pobjedu. Nansa 27 poena bio je najefikasniji, Lukas je dodao 20. Olimpijakos je poenima u posljednjim sekundama izgubio treći meč od Barcelone, ali je pronašao način da odgovori u četvrtom i ubjedljivom pobjedom 92-58 izborio odlučujući duel. Nije tako djelovalo u početku, pošto je katalonski tim odigrao dobru prvu četvrtinu, imao prednost, ali je nastavak pripao crveno-bijelima iz Pireja. Već na odmor otišlo se sa 16 razlike, a u nastavku je prednost konstantno rasla, pa se pobjednik nije dovodio u pitanje. Shaquille McKissick sa 21 poenom bio je najbolji. A kako je igrala Barcelona, govori to da su imali samo jednog dvocifrenog, Jabarija Parkera sa 10 poena. Majstorice se igraju 7. i 8. maja. New York i Indiana su u polufinalu play-offa istoka NBA lige. Knicksi su savladali Filadelfiju 118-115 i sa 4-2 u seriji prošli dalje. Brunson je bio ponovo fantastičan i sa 41 poenom predvodio svoj tim do pobjede. Jednu od ključnih trojki postigao je Josh Hart. Indiana je savladala Milwaukee 120-98 i sa također 4-2 prošla u polufinale. U subotu oblačno sa kišom i pljuskovima sa grmljavinom bit će na zapadu i istoku Evrope, dok će kišovito, ali i najhladnije biti na sjeveru Rusije i Skandinavije. Pljuskova sa grmljavinom bit će i na jugoistoku kontinenta. Na Balkanskom poluostrvu promjenjivo oblačno i nestabilno, povremeno sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Biće uslova i za grmljavinske oluje. U našoj zemlji s jutra promjenjivo oblačno, ponegdje sa kišom i grmljavinom.
duvaće umjeren sjeverni vjetar. Jutarnja temperatura od 5 do 13, maksimalna dnevna od 15 do 21 stepen. U glavnom gradu kiša i pljuskovi sa grmljavinom. Temperatura od 12 do 17 stepeni. Pratili ste žurnal, ostanite uz Prvu televiziju. Želimo vam ugodan ostatak večeri.